Prva ekoškola na području Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, ali i cijele regije, je osnovna škola Ustekolina. Završna manifestacija projekta Ekoškola Ustekolina, obrazovanje o okolišu za ublažavanje klimatskih promjena, održana je danas, a učenici ove škole priredili su zanimljiv program, ali i prezentaciju aktivnosti koje su realizovane u okviru projekta. Riječ je o izuzetno važnom projektu, kako za ovu odgojno-obrazovnu ustanovu, tako i općinu Foča Ustekolina. Ovim smo mi danas postali zvanično, znači, prva ekoškola u regionu, što nam daje snagu i mogućnosti za dalje apliciranje projekata i većih investicija u odnosu na ove što je do sad urađeno. Znači, cirka negdje 125.000 maraka ovaj projekat je bio. Ekoškola na ovoj regiji je prva i smatram da imamo veliki doprinos u očuvanju životne sredine, a imamo i veliku obavezu da to prenesemo od vas najmlađih do ovih generacija koje su pred nama i koje u budućnosti treba da čuvaju životnu sredinu. Projekat je finansiran sredstvima vlade Kraljevine Španije putem MDGF programa očuvanje okoliša i klimatske promjene i općine Foča Ustekolina, a značajan dio sredstava obezbijedilo je i Federalno ministarstvo prostornog uređenja. Projekat je implementiralo u udruženje Centar za okolišno održivi razvoj u saradnji sa općinom Foča Ustekolina. I mi nastojimo, i mislim da to trebamo svi nastojati, da se u Bosni i Hercegovini, čije je odakle federacije Republike Srpskoj i Grčkoj distriktu, uravnotežni razvoj. A što se tiče ovog programa koji smo zajedno implementirali u saradnji sa opštinom Foča Ustekolina, on se sastojao iz neke dvije cjeline. Obje su izuzetno važne kako za ovu lokalnu zajednicu, posebno za ovu vašu školu. 40 aplikanata koji su bili po pitanju energetske efikasnosti, prepoznali smo da je ovo jedan od najozbiljnijih projekata i nama je posebno drago da jedna tako mala lokalna zajednica može biti primjer svim drugim. Cilj programa Ekoškole je ugradnja odgoja i obrazovanja za okoliš u svakodnevni život učenika te nastavnog i van nastavnog osoblja škole. Projekat se realizovao po međunarodnim smjernicama i programu i prilagođenje nastavnom planu i programu Bosne i Hercegovine. Jedan od ciljeva projekta je i povećanje energetske efikasnosti zgrade škole. Tako je škola dobila novu stolariju, fasadu, postavljena je i termoizolacija grijnih cijevi i tavanskog prostora, ugrađene trakaste zavjeste, ali je uređeno i dvorište. Procjene su da će zahvaljujući realizaciji ovog projekta osnovna škola Ustekolina godišnje uštediti više od 6.000 konvertibilnih maraka.